Do kraja sedmice trebalo bi da konačno počnu radovi na proširenju i stabilizaciji tela deponije Duboko. Nakon 10 godina od prijema prvih količina komunalnog otpada, mesta za odlaganje je sve manje. Sa radovima na proširenju se kasni zbog izmena na projektu. Momir Milovanović, direktor javnog komunalnog preduzeća Duboko, očekuje da nova ćelija, gde će biti deportovan otpad koji ne može da se reciklira, bude gotova do jeseni. Od kad je počelo da se prima i dovozi komunalni otpad, kapaciteti su, kao što vidite, sami popunjeni, ali hvala Bogu na svu sreću našli smo mogućnosti da počnemo sa proširenjem tela deponije, gdje ćemo dobiti dodatne kapacitete za odlaganje komunalnog otpada, naravno uz podršku grada Užica, uz podršku nadležnog ministarstva zaštite životne sredine. Mi sami ne bi mogli to da odradimo, ali ovo je, da kažem, još jednom primjer dobar kad smo svi u komunikacijama, svi u saradnji, Regionalni centar za upravljanje otpadom Dubokom, grad Užice, nadležno ministarstvo, tako da možemo da taj krug zatvorimo, tako da ćemo u toku ove godine imati prostora dovoljno za deponovanje, proširit ćemo se, pripremit ćemo se za nove količine otpada koje dolaze svakodnevno. Milovanović podsjeća i da je u toku realizacija trećeg po redu projekta koji deponije Duboko realizuje kroz program prekogranične saradnje gradova Užica i Tuzle, a kroz koji će biti nabavljena vredna oprema. Imali smo jedan projekat prekogranične saradnje između Srbije i Bosne i Hercegovine, između grada Užica i grada Tuzle, gdje smo uveli primarnu selekciju u 14 škola u Užicu, 14 škola u Tuzli. Taj projekat završen, dobro funkcioniše. Imali smo drugi projekat koji smo prošle godine 31. decembra 2020. godine završili, to je projekat pod nazivom Subrek, gdje smo uveli primarnu selekciju 2.500 domaćinstava u prigradskim naseljima u gradu Užicu i 2.500 domaćinstava u prigradskim naseljima grada Tuzle. Taj je projekat završen, on također funkcioniše, znači svako domaćinstvo je individualno, koje je bio mapiran da treba da dobije tu kantu, mi smo podelili po dve kante i ziramo. I također, što možemo još da se pohvalimo, mi smo i ove godine dobili treći projekat koji je počeo da se realizuje 1. marta 2021. godine, rješavanje kabastog otpada u gradu Užicu i gradu Tuzli, tako da ćemo biti u prilici da prvi u Srbiji riješimo problem kabastog otpada, a nabavljamo i takve mašine koje će biti univerzalne, da možemo i druge vrste otpada da rješavamo kad su u pitanju građevinski otpad, da i njega na neki način kroz ovaj projekat zbrinemo. Jedan od projekata koji će se u budućnosti ostvariti na deponiji Duboko je i prečišćavanje otpadnih voda kao iskorišćavanje biogasa za proizvodnju električne energije, ali i postavljanje solarnih panela i izrada solarne elektrane. Znači, sve ovaj teren je oko 7,5 hektara, on je sve po tim folijama i ovo sve što je odloženo, znači nijedan, da kažemo, gram otpada nije mimo te folije. I dole je najniža tačka. Ima sabirna šakta i sva voda koja se skupi na ovih 7,5 hektara, ona dolazi u šaktu, imamo pumpe koje prepumpavamo u lagune. Jedna ta aeracena laguna je od 600 kubika, imamo dva aeratora, ubacuju se kiseonik i posle određenog perioda ta voda, znači kad odradi se taj proces tehnološki, prebacuje se u taložnu lagunu i ona kao takva može dalje da ide u postrojenje za preradu otpadnih voda. Što se tiče deponijskog gasa, također, znači mi posle određenog broja godina dolazi do razlaganja i stvara se deponijski gas. Mi imamo merenje, imamo možda sada oko 30 biotrnova tih, imamo ovlašćene laboratorije koje mere koja je količina tih gasa koja izlazi, odnosno i sastav tog gasa, koliko ima metana, koliko ima vodonika, koliko ima CO2, tako i dobijamo te rezultate, analize. I sad idemo, radili smo projekat za iskorištavanje tog deponijskog gasa, da probamo da od njega proizvodimo struju, da ne bi odlazio u atmosferu i zagađivao, ili ako to ne radi, onda moramo nabaviti bak da ga spaljujemo. I onda smo mi kroz taj neki našu, da kažemo, dugogodišnji proces praćenja, inače od 11. godine je počelo odlaganje otpada, znači sad će već gotovo biti 10 godina, tako da ga ima tog gasa, dovoljno se stvara. I uradili smo još jedan projekat solarne elektrane na objekte, na krovima zgrada. Taj kapacitet koji imamo neki idejno rješenje proračuna 0,8 MW i to ćemo da vidimo preko nekih donatora da možemo da postavimo. A inače nam je plan, nam je ovo kad završimo ovdje odlaganje, mora da se uradi rekultivacija, pošto je takav prostor, već da kažemo, nema neku drugu namjenu nego jedino da ga pošljimo, da ga vratimo u prvotno stanje. Tu ćemo probati da vidimo možda i tu, pošto je takav teren dobar da
uradimo proračune, možda i tu da uradi se solarna elektrana, tu će možda od nekoliko megavata moći da se proizvodi struja na solarnu elektranu. Svi ovi projekti doprineće da javno komunalno preduzeće Duboko stvori uslove za efikasno poslovanje i da se na deponiju gleda kao na izvor novih sirovina, od kojih se mogu ponovo stvarati neophodni i svakodnevno potrebni proizvodi za društvenu zajednicu.